Univerzitet Crne Gore raspisao je konkurs za doktorski studijski program po prvi put na engleskom jeziku u interdisciplinarnoj oblasti održivi razvoj. Naš gost je i rukovodilac programa, profesor Radovan Stojanović. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala vam što ste me pozvali. Lijepe vijesti stiču sa Univerziteta Crne Gore. Koliko je to značajno za sam univerzitet, ali i sve one koji u stvari namjeravaju da se prijave na konkurs? Pa evo, ja bih pohvalio ovaj gradski portal, gradsku televiziju, i za mene je ovo iznenađenje da je ovako gradska uprava i lokalna samouprava počela na ovaj način da diseminira svoj rad, što je to primjer i za ostale. Hvala. I šta da kažemo oko tog programa? To je program projektovan od strane Europske unije, od Erasmus Plus projekta. Erasmus Plus projekat se bavi reformom visokog obrazovanja. Znači, imali smo reformu dodiplomskih studija, imali smo reformu magistarskih studija, evo sad smo počeli sa reformom doktorskih studija. To je taj treći ciklus visokog obrazovanja. Mi smo odabrali temu održivi razvoj iz jednog prostog razloga, što je to danas dominantno u svijetu. Vidite, vrlo je teško biti održiv u običnom životu. Vrlo je teško biti održiv u organizaciji, u firmi, u drugim sferama, i jednostavno održivi razvoj je danas jedna čarobna riječ, ne samo čarobna riječ što je moderna riječ, nego što je nama potrebnija nego ikada. Znači, kontinuitet, unuci, sinovi, očevi, razvoj, da se ne resetujemo stalno, kao što imam osjećaj da se mi stalno resetujemo i u privrednom i u društvenom razvoju, i da je postoji neki kontinuitet. A to ne možemo bez održivog razvoja i bez shvatanja pojma održivi razvoj. A on u sebi nosi veliki rad i veliko zalaganje i veliku vještinu i na kraju veliku pamet i veliko obrazovanje. Zbog čega baš na engleskom jeziku? Zbog čega je to važno? Pa, imamo doktorski program koji će biti sam na engleskom od predavanja do ispita, je li tako? Pa jeste. Jedna od tendencija Univerziteta Crne Gore jeste internacionalizacija. A mi, ako se ne otvorimo prema stranim studentima, ako se ne otvorimo prema nekim drugim tržištima, jednostavno ući sav potencijal iz Crne Gore u pogledu studiranja nije baš dobra taktika za jednu obrazovnu instituciju. I u cilju te internacionalizacije, u cilju svega toga, mi smo pokušali da privučemo studente iz drugih zemalja. Prva adresa je bila naš region. Ovo je program zajednički sa Albanijom, sa Univerzitetom u Skadru. Po meni je nevjerovatna stvar, oprostite ovako profesorski pričam, da su neka dva grada tako blizu, kao što su Skadar i Podgorica, a da imaju vrlo malo relacija u ekonomskim, obrazovnim i drugim sferama. Imaju relacije u pogledu neke trgovine niskog nivoa i te stvari, ali u pogledu nekih krucijalnih stvari mi nemamo relacije. Čak nemate ni direktnu liniju da turista pođe iz našeg grada tamo kod njih, da se vrati. Zamislite Beč i Bratislavu, da pođete u Beč, a da ne pođete u Bratislavu. Kažem, to je malo jače poređenje u odnosu na nas, ali mi smo shvatili da, eto, u okviru te cross-border saradnje možemo da napravimo neki korak, barem da napravimo neke zajedničke doktorske studije. Pa je tema za nas bilo održivi razvoj u nauci i tehnologiji, prirodnim i tehnološkim naukama, a oni se bave, oni će otvoriti program uskoro za ekonomiju i turizam. Pa i samim tim da privučemo i albanske studente i studente sa Kosova, studente iz Bosne, studente iz regiona,
mi smo uspjeli u nekom pogledu. A vjerujte mi, doći će i drugi studenti iz drugih zemalja, svi vole da promijene mjesto studiranja. I to je taj poseban studentski život, čar. Jeste. Mislim da su onda studenti više motivisani za učenje. Jeste. Onda i tu je jedna velika naša prednost tog programa, što su nam se zaista upisali izvanredni profesionalci. Mi imamo profesionalce kao što ste vi, kao što su profesionalci u ministarstvima, kao što su ljudi koji hoće da rade na sebi. Oni su prepoznali to kao jednu šansu da rade na sebi, posebno u ministarstvima koja se bave ekologijom, urbanizmom, arhitekturom, energetikom. Znači, to je za njih jedna šansa da steknu dodatno obrazovanje, pored ostalog da steknu i neku veću kvalifikaciju, a samim tim za nas malo veća obaveza, jer prema tim ljudima koji su već profesionalci, trebate malo i profesionalnije da nastupite. Konkurs je juče raspisan. Da li imate podatak i informaciju, ima li prijavljenih već i ko su kandidati koji su se prijavljeni? Mi nećemo imati problema sa prijavljenim. Mm-hmm. Mi već smo negdje, imamo oko 15 mjesta prema licenci koju smo dobili od Ministarstva prosvete i mi već imamo preko 10 upisanih. Traje do petka i mi se nadamo da će sam taj broj od 15 biti nedovoljan koliko je interesovanje. Da napomenem da su studije besplatne. Htjela sam to da pomenem sad. Da. Da. I u prvoj godini svoje implementacije za vrijeme trajanja projektnog ciklusa, a da će u sljedećim godinama te studije plaćati se po 250 €. Tu je po semestru, je li tako? Po semestru. Mm-hmm. Velika zasluga univerziteta. Mi vršimo reformu doktorskih studija evo već 10 godina i mogu vam reći da se prvi rezultati te reforme koja nije bila vidljiva za druge već vide. Znači, školarine su čak možda manje od osnovnih studija. Znate, školarine su bile po 5000 € na doktorskim studijama. Sada su smanjene na 250 €. Kako će biti realizovan program? Ko će biti predavači? Pretpostavljam da će biti i onih angažovanih sa strane. Pa mi, ovaj program nije program samo Univerziteta Crne Gore. To je program MARC konzorcijuma. U MARC konzorcijumu su, pored Univerziteta Crne Gore, evropski partneri Univerzitetu u Beču. To je ovaj najstariji državni univerzitet u Beču, nije to tehnički univerzitet u Beču, nisu to privatni drugi univerziteti u Beču, jer imate ogroman broj univerziteta u Beču, različitog nivoa. Ovo je onaj najstariji univerzitet, drugi na germanskom govornom području. On je naš, kako da vam kažem, neki model. Mi se orijentišemo prema tom centralno-evropskom modelu doktorskih studija. I Beč nam je tu kao neki patron. Pored Beča, partneri Univerzitet u Zagrebu, Univerzitet u Mariboru i jedan slovački univerzitet u Banskoj Bistrici. To su nam partneri evropski. Od naših partnera su Privredna komora, Univerzitet Donja Gorica, oba ministarstva koja su tada postojala kad smo prijavljivali projekat i svi albanski univerziteti. Hvala vam puno na gostovanju, na svim informacijama koje ste podijelili sa nama i puno sreće u daljem radu i da budete uspješni u reformi, prije svega doktorskih studija, a onda i da se univerzitet zaista poveže i da se napravi ta mreža sa evropskim fakultetima i svjetskim, šta da ne. Ja vama čestitam na ovako dobrom radu i nadam se da ćemo sarađivati i promovisati svoje rezultate. Da, hoće. Hvala vam.